U oceni da je judo sportski brend Kikinde složili su se organizatori i gosti 32. međunarodnog kupa Kikinde koji je okupio 388 takmičara iz 9 evropskih zemalja. Svoje umeće u plemenitoj borilačkoj veštini na strunjačama su demonstrirali devojčice i dečaci iz Bugarske, Bosne i Hercegovine, Mađarske, Crne Gore, Slovenije, Hrvatske, Poljske, Rumunije i Srbije. Kao i ranijih godina, podršku u velikom dvodnevnom judo turniru pružila je lokalna samouprava. Mi smo, prepoznavajući bitnost svega ovoga, finansirali, tj. Pomogli u finansiranju organizacije ovog turnira. Drago nam je da je sam judo klub Partizan, kao i godinama ranije, bio u samom vrhu judo prvenstva Srbije i kao takav je ovdje domaćin. Mi ćemo i u narednom periodu gledati da pomognemo razvoju judo sporta u Kikindi, samim tim i u Srbiji, i nadamo se da će iz takmičenja u takmičenje imati sve više polaznika ili sve više takmičara mlađih uzrasta. Dolazak u Kikindu džudista iz čak 40 klubova obradovalo je Svetislava Vukmiricu, predsjednika Upravnog odbora Judo Saveza Srbije. Sa svojim saradnicima on se nesebično trudio da Kikindu u međunarodnim sportskim okvirima utemelji kao grad džudoa. Sigurno da mi je, kao čovjek koji vodi organizaciju, znači Judo Savez Srbije, puno i veliko zadovoljstvo što se ovakav takmičen organizuje u Srbiji. Pogotovo kad to ide iz mog kluba, iz mog matičnog Partizana, i sve čestitke s moje strane i upravi kluba i ljudima koji vole ovaj klub, koji su se danas potrudili da ovo takmičenje bude izuzetno, da se 9 država okupi ovdje, da pored države iz regiona danas imamo i goste iz Poljske prvi put, znači priča se širi. Također moj prijatelj Mike Harrison, koji će imati priliku da ga čujete malo kasnije, koji je porekom iz Republike Irske, koji je danas došao da nas podrži, koji nema veze s judom, ali je prijatelj Srbije. Tako da, jedan izuzetan događaj, prava promocija Kikinde, i tako treba samo da se nastavi. Da je i u Republici Irskoj judo popularan sport, potvrdio je Mike Harrison, specijalni gost 32. međunarodnog judo kupa. Nekadašnji radnik Ujedinjenih nacija sada se bavi privatnim biznisom, a sa porodicom živi u Novom Sadu. Drago mi se da sam došla. Prijatelj Svetislav, on pita meni pre mjesec dana, hoćemo da dođemo ovdje. Kažem, naravno. I prvi put u Kikinda, i stvarno je odlično, odlično. I šta da kažem, prvi put u Kikinda, živim u Srbiji 15 godina. Imam prijatelj iz Scotland, Glasgow, koji dolazi ovdje sa humanitarni pomoć za migranti iz Sirije, Afganistan. I ja sam bio u Ujedinjenih nacija i sad sam privatno biznis i pravimo nešto za budućnost. Bit će centar za medicinske obuke. Ovo ne bi moglo da nije bilo ljudi koji su pomogli ovu organizaciju, od samih članova judo kluba Partizan Kikinda, pa i do pomoći lokalne samouprave, Generali osiguranja i naravno kompanije NIS, koja je i ove godine podržala projekat Zajednice zajedno u sklopu našeg turnira. Mi smo ove godine pokrenuli adaptaciju paviljona na Sportskom centru Jezero. Prvi deo je završen u sklopu ovog turnira, promovisanje NIS-a. U toku sledeće nedelje treba se završe radovi, tako da ćemo imati dodatne 4 apartmana, neki 16 ležajeva, što će doprineti razvoju sporta u opštini Kikinda i samom razvoju sportskog turizma u opštini Kikinda. A evo kako su svu lepotu drevne borilačke veštine opisali devojčice i dečaci koji se, kako i sami priznaju, najbolje osjećaju u kimonima na strunjačama. Borilačka veština i sport za samo odbranu. Ja judo treniram 3 godine, imam naravnosti pojam i mnogo godina. Pa treniram već 8 godina i puno znam o judo. Jako se lako nauči, zato je meni najlepši sport. Judo mi se jako sviđa, zato jer si sam na borilištu i sve što postigneš, sam postigneš svojim trudom. Ja treniram 3 godine, volim judo i treniram još jedan sport koji je judo.